pozdrav Nikšić Gitar Festival i to 15. Stvarno nam je drago da smo deo ovog jubilarnog festivala. Meni nije prvi put, mogu vam se pohvaliti da sam već svirao na festivalu u društvu svojih velikih kolega Vlatka Stefanovskog i Radeta Šerbedžije. Da misao kako muzika spaja ljude nije samo isprazna floskula, potvrđuju takmičenje gitarista u Tivtu i Nikšićki festival gitare, koje, iako su kao i većina festivala u 2020. realizovani preko online platforme, pratilo više od 500.000 gledalaca. Ako se tom broju doda još i nekoliko desetina hiljada koji su glavna dešavanja pratili na kanalima Radio televizije Crne Gore i televizije Nikšić, stvar postaje još značajnija. Mi smo uspjeli zaista da pretvorimo taj nedostatak mogućnosti da se sretnemo sa našom tradicionalnom publikom u prostorima u kojima smo organizovali, da to pretvorimo u šansu da stignemo do velikog broja ljudi i publike širom svijeta. 14. izdanje međunarodnog takmičenja gitarista Tivat okupilo je 101 takmičara iz 26 zemalja, i to iz Meksika, Japana, Turske, Izraela, Tajlanda, Jermenije, Rusije, Italije, Portugala, Norveške, Čilea, Španije, Francuske, Njemačke, Sjedinjenih Američkih Država, Ukrajine, Poljske, Bugarske, Mađarske, Rumunije, Albanije, Srbije, Hrvatske, Kosova, Slovenije i Crne Gore. To takmičenje je također bilo specifično. Bilo je složeno za organizovati, iako smo svi mislili, kad smo donijeli odluku da ćemo to raditi online, mislili smo da sve što treba da radimo, da sjedimo u kući, da se bavimo montažom tog videa i emitovanjem i tako dalje. Međutim, bilo je vrlo stresno zbog vremenskih rokova, zbog zakazanih tih prenosa, zbog tajminga, strogih tajminga koje smo imali u saradnji sa Eurostrings platformom kojoj to takmičenje u Tivtu u stvari pripada. Tako da je to bilo jedno novo iskustvo i bilo je dosta naporno, ali na kraju je funkcionisalo jako dobro i to je bilo jedno od prvih takmičenja uopšte, mislim, u toj Eurostrings grupaciji koja je održana online i nekako na talasima tog, da kažem, uspjeha, s obzirom da je bio veliki međunarodni žiri koji se uključivao u te prenose, a bilo ih je sa više kontinenata, sa nekoliko kontinenata, tako da vjerujem da smo služili kao dobar primjer i kasnije su se jedan veći broj takmičenja također održavali online i eto, prosto to je bilo, kvalitet je bio veoma, veoma jak i također sam zadovoljan što je nekoliko briljantnih gitarista iz Crne Gore također uzelo učešća i jako su se dobro prikazali domaćoj i inostranoj muzičkoj javnosti, tako da zaista je bio uspjeh. Takmičari su se nadmetali u nekoliko kategorija, uključujući i profesionalnu, čiji je pobjednik poljski gitarista Marcin Kuznijar, nova mlada zvijezda. Nešto kasnije, krajem avgusta, održano je i jubilarno 15. izdanje Međunarodnog festivala gitare Nikšić, u okviru kog su održani 3 koncerta regionalnih i svjetskih umjetnika. Diva Srdalinki, Amira Medunjanin, nastupujući sa gitaristom Boškom Jovićem, otvorila je festival, dok je festival zatvorio Miroslav Tadić. Mi smo taj projekat Festival Plus, dakle segment festivala koji donosi i neke drugačije žanrove, dakle ne samo klasičnu muziku, uključili još, mislim, 2008. ili 2009. godine sa koncertima Miroslava Tadića i Vlatka Stefanovskog i Radeta Šerbedžije, pa smo imali godinama veoma poznata imena, regionalna ili svjetska imena, jer to je nešto što smo dugovali našoj publici u Nikšiću i naravno što je pomoglo da projekat dobije veću gledanost ili veću pažnju, s obzirom da klasična muzika kod nas i dalje nema dovoljno veliku zastupljenost, niti ima nekakvu širu publiku i konzumente sa kojima vi možete da obezbijedite valjanu, rekao bih, u moru svih sadržaja jednu valjanu gledanost. Posebno važan i ove godine je bio pedagoški segment koji je podrazumijevao online master klasove sa renomiranim svjetskim gitaristima koji su radili sa mladim umjetnicima. Ove godine smo organizovali master klasove gotovo svih umjetnika koji su bili na festivalu, pozvani naravno u svojstvu izvođača i pedagoga. I eto, to je, čitava prošla godina je bila specifična, a vjerujem da će se dobar dio i ove godine nastaviti u tom smislu. Dakle, i nastava se odvijela online i
Imali smo zanimljive Zoom radionice sa umjetnicima. Neki od umjetnika su bili i Pavel Štajdl i Anabel Montesinhos, to su vodeća imena, vodeći umjetnici iz svijeta klasične gitare danas. I imali su priliku da, naravno, naši mladi gitaristi, studenti gitare ili učenici iz muzičkih škola su imali priliku da prate i da učestvuju u tim predavanjima i vjerujem da je to u moru svih sadržaja kojima su bili izloženi putem online aplikacija ili programa jedan od važnih segmenata za njihovo dalje napredovanje, iako bi svi naravno voljeli da su to časovi koji su organizovani uživo, zato što taj neposredni kontakt jednostavno ne možete zamijeniti. Organizatori događaja su nevladina organizacija Nagastum i Muzički centar Crne Gore uz podršku Ministarstva kulture Crne Gore, opštine Nikšić i Centra za kulturu Tivat. Oba projekta se kofinansiraju iz budžeta Evropske unije, programa Kreativna Evropa.